Povodom dana Banja Srbije u Vranjskoj banji počelo je obeležavanje tradicionalne manifestacije Banjsko kulturno leto, koji je svečano otvorio prvi čovek Vranjske banje, predsednik Dragan Sentić. Sastavni deo ove manifestacije je dečije kulturno leto. I ove godine pripremili smo raznovrstan i bogat program za naše sugrađane i posetioce Vranjske banje. U okviru Banjskog kulturnog leta biće organizovano dečije kulturno leto. Svakog vikenda naši najmlađi imaće priliku da učestvuju u bogatom programu koji je organizovala gradska opština u saradnji sa Društvom srpskih domaćina. Biće organizovan šahovski turnir, dan ekologije, likovna radionica, dečja predstava, učestvovaće i škola animiranog filma. Dakle, dosta zabave i različitih sadržaja za naše najmlađe. Takmičenje frulaša biće održano 23. juna, dok će festival folklora, na kome će učestvovati društva iz Bugarske, Makedonije, Bosne i Grčke, biti organizovan 15. i 16. jula. Očekuje nas i tradicionalna kulturno-turistička manifestacija Dani Karanfila, koja će ove godine biti održana 17. i 18. augusta. Program manifestacije imaće bogat sadržaj, biće organizovano takmičenje u pripremanju starih srpskih jela, šahovski turnir, pripremanje lovačkih i ribolovačkih specialiteta, maskenbal za decu, za koji je svake godine sve veće interesovanje. Gostovaće eminentni izvođači sa naše muzičke scene i naravno centralni deo manifestacije izbor Karanfil devojčeta za 2018. I ove godine za sve učesnice biće obezbeđene vredne nagrade. 15. i 16. jula biće organizovan festival folklora na kome će učestvovati gosti iz Bugarske, Makedonije, Grčke i Bosne. Pozivam sve naše sugrađane da prisustvuju ovim događajima koji će obeležiti leto 2018. Prvog dana Banjskog kulturnog leta na platovo ispred specijalne bolnice nastupalo je kulturno-umetničko društvo Vrelac, koje je izvelo igre iz Vranja i Srbije.